Vanredni parlamentarni i redovni pokrajinski i lokalni izbori u Srbiji održavaju se danas. U 7 sati otvoreno je 8378 biračkih mesta. I u Šidskoj opštini u 7 časova otvoreno je svih 39 biračkih mesta na kojima pravo glasa ima 30.874 birača. Od 39 biračkih mesta, 25 se nalazi u 18 mesnih zajednica u Šidskoj opštini, dok će se u Šidu nalaziti 14 glasačkih mesta na kojima će građani naše opštine moći da glasaju danas od 7 do 20 časova. A mi se nadamo da loše vreme neće bitnije uticati na izlaznost građana.